Dobar dan, poštovani gledalci. Za predsjedavajućeg vijeća ministara Denisa Zvidića prošla sedmica je prošla radno. Samiti i sastanci u trima evropskim gradovima – Sofija, London, Brisel. Prvi domaćin bila je zemlja koja predsjedava Evropskom unijom. Bugarska, odnosno njen glavni grad Sofija, odnosi s Kinom, kineska ulaganja bile su predmetom sastanka ovog samita. Nastavne razgovore o ulaganjem, kineskim ulaganjima u oblast energetskog sektora sa fokusom na izgradnju termobloka 7 u Tuzli, koji se procedure se nalaze u završnoj fazi i ostao je još jedan korak, to je potvrđivanje kompletnog projekta od strane Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Ekonomija, vanjska politika, sigurnost, teme su samita iz Londona, drugog domaćina. Što se tiče ekonomije, mogu reći da je Bosna i Hercegovina ponovo imala najkvalitetnije i najbolje pripremljene projekte i da smo od ukupno 9 projekata koji su dodijeljeni za područje Zapadnog Balkana, mi dobili 3, dakle Bosna i Hercegovina je dobila 3 investiciona projekta u vrijednosti 275 miliona eura. Već više od 28 mjeseci nije bilo niti jednog odlaska BH državljana na strano ratište, a bilo koji od preko 160 terorističkih akata u Evropi u zadnje 2,5 godine, niti sa jednim Bosna i Hercegovina na bilo koji način nije bila povezana. Samit u središtu Evrope u Briselu iznjedrio je zaključak kako je u posljednje 3 godine Bosna i Hercegovina napravila značajne korake na putu evropskih integracija. Brzo ćemo usvojiti strategiju energetskog sektora. Time ćemo zaokružiti 4 strategije, to je transport, strategija ruralnog razvoja, strategija okoliša i strategija energetskog sektora, zbog čega je Bosna i Hercegovina u periodu prije ovoga vijeća ministara izgubila IPA fondove u vrijednosti većoj od 500 miliona eura. Epilog današnje sjednice donio je Zvizdićev zaključak kako postoji velika potreba za sarađivanjem država, a ne naroda iz različitih država. Važna je saradnja između Bosne i Hercegovine i Srbije, kao i Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a ne saradnja između Bošnjaka, Srba i Hrvata, budući da niti jedan narod u Bosni i Hercegovini nema dvije države. Ima samo jednu, a to je Bosna i Hercegovina. Zaključio je Zvizdić, ali koliko će i hoće li njegov zaključak doći do glava Bosanaca i Hercegovaca, ostaje da se vidi. A za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine sedmica prođe vrlo euforično. Dok su jedni sastančili, drugi su u dalekoj Rusiji bodrili susjede. Za Večernji list otvoreno je govorio o povezanosti bosansko-hercegovačkih i Hrvata u Hrvatskoj. Dragan Čović bio je u većoj skupini BH Hrvata koji su organizirano jednim od brojnih čarter letova doputovali u Moskvu na historijsko fudbalsko finale za Hrvatsku. Naše srebro sija kao zlato, to je sigurno. Činjenica da u reprezentaciji Hrvatske imamo značajan broj onih koji su rođeni ili su porijeklom iz Bosne i Hercegovine velika je stvar. I to se vidi i kroz atmosferu koja vlada u Bosni i Hercegovini protekli mjesec. Na svakom koraku vidjeli smo eksploziju ponosa, oduševljenja i to prihvataju i naši prijatelji Bošnjaci i Srbi. Ne smijemo mi iz Bosne i Hercegovine biti preskromni kada su u pitanju naše zasluge za ovaj uspjeh. Prilika je ovo da se skrene pažnja i na odnose u Bosni i Hercegovini, jer Bosna i Hercegovina mora imati svoju evropsku budućnost u kojoj će sva tri naroda biti jednakopravna. U svu ovu euforiju koja je politiku bacila u drugi plan, moramo stalno naglašavati poziciju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i značaj ovog rezultata i za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Kako je Čović kazao, nesporno je da generalno mnogo hrvatskih sportista dolazi upravo iz Bosne i Hercegovine. Nije tu samo riječ o fudbalerima, već i o rukometašima, teniserima i košarkašima. I to je između ostalog naš doprinos vrijednosti hrvatskog nacionalnog bića, našeg ponosa kojim sebe ugrađujemo u te vrijednosti. Mi Hrvati iz Bosne i Hercegovine danas smo dio ovog nacionalnog plamena koji prati više milijardi ljudi u svijetu. Moramo iskoristiti ovu priliku kako nam se ne bi dogodilo da u toj euforiji zaboravimo realnost života i posebno probleme Hrvata u Bosni i Hercegovini. Za mene je najvažnija poruka da kada danas i sutra razmišljamo o poziciji Hrvata, moramo razmišljati isključivo o zajedničkoj, demografskoj i svakoj drugoj strategiji hrvatskog naroda u cjelini, zaključuje hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Preko 100.000 hrvatskih građana dočekalo je svoje vatrene. U pratnji borbenih aviona sletio je avion iz Rusije, a potom je uslijedila parada od aerodroma do prepunog trga Bana Jelačića u Zagrebu. Ponos Hrvata nikad veći, a sve u skladu sa srebrnim rezultatom. Bravo komšije!
Nacionalni ponos građana susjedne Hrvatske je opravdano na vrhuncu. Preko 100.000 navijača je dočekalo vatrene momke čiji je avion u pratnji borbenih aviona sletio, te koji su u otvorenom autobusu od aerodroma paradirali do Trga Bana Jelačića. Program za doček trajao je od jutra. Iako poraženi, crveno-bijeli su kući donijeli osvojeno drugo mjesto i zlatnu loptu za najboljeg igrača mundijala Luke Modrića. Pored izvrsne organizacije za doček, i autobusi i tramvaji su danas saobraćali besplatno, osim po centru grada i na putu kojim su vatreni došli od Luke gdje je saobraćaj blokiran. Nakon svečanog dočeka lice koje smo najčešće mogli spaziti na tribinama mundijala u pratnji reprezentacije Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović je igračima uručila svečana odlikovanja. U medijima okarakterisan kao najveći uspjeh hrvatskog sporta, ulice je preplavio nacionalnim ponosom. Pored Zagreba, dočeci će biti organizovani u ostalim hrvatskim gradovima iz kojih fudbaleri potiču. Hoće li onda proparadirati i Bosnu? Iako ovih dana konstantno slušamo o uspjesima regionalnih sportista, zapitali smo se koliko su naši sugrađani upratili uspjeh koji su postigli reprezentativci Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci. Pogledajte šta su to zabilježile naše kamere. Znate li koji uspjeh je postigla BiH u sjedećoj odbojci? Bosna i Hercegovina pobjedila Irak jučer. Da, to je tako. Znači, pratite i odbojku osim fudbala. Normalno da pratimo sve sportove, pogotovo reprezentacije. Ne znam, nisam gledala u posljednje vrijeme. Prvo mjesto. Iskreno ne znam i žao mi je, a znam da oni često postižu dobre uspjehe, ali ne znam kako mjesto su zauzeli ovaj posljednji put. Ne znam. Koji uspjeh postigla? Pobjedili su prvom kolu, koliko znam. Ja. Pobjedila je nekog Iran ili Irak, nešto, nisam siguran. Znači, pratite i to, da. Osim fudbala. Ne pratim ni futbal, ni to slučajno sam vidio to. Ja mislim prvo mjesto. Pobjedili su na nekoj od utakmica. Mi smo mala zemlja i onda sport donosi radost, a oni su jedni od onih naših sportista koji nas uvijek obraduju. Francuska je jučer osvojila zlato. Osvojila svjetsko prvenstvo u futbalu. Osvojila svijet. Slavilo se u, kako je mnogi zovu, zemlji ljubavi. Euforija, strast, ushićenje i radost nisu manjkali. Međutim, slavlje je kulminiralo smrću dvojice navijača i huliganskim rušenjem svega pred sobom. Od svjetlosti do tame i to u srcu Evrope, u zemlji koja slovi za demokratiju, slobodu i nada sve ljubav. Iako je svjetsko prvenstvo završeno, danas je bio još jedan historijski dan za Ruse. Sastanak Putina i Trumpa na sjeveru Evrope u glavnom gradu Finske počeo je nakon jednosatnog čekanja Vladimira Putina. Poznat po svom kašnjenju, ruski predsjednik je i ranije kasnio na sastanke te vrste s britanskom kraljicom Elizabetom, papom Franjom, njemačkom kancelarkom Angelom Merkel i drugim visokim zvaničnicima. U glavnom finskom gradu Helsinkiju održan je historijski sastanak američkog predsjednika Donalda Trumpa i njegovog ruskog kolege Vladimira Putina. Domaćin samita u predsjedničkoj palači bio je finski predsjednik Sauli Niinisto. "Mislim da svijet želi vidjeti kako dijelimo mišljenja o svemu", kazao je Trump na početku samita. Također je istakao kako dvije zemlje imaju odlične prilike, ali da nisu bile saglasne u proteklih nekoliko godina. Američki predsjednik Trump rekao je kako smatra da SAD i Rusija mogu imati izvanredne odnose,
pritom naglasivši da će s Putinom razgovarati o nizu važnih tema, uključujući trgovinu, odbranu i Kinu, ne spominjući temu umješanosti Rusije u američke predsjedničke izbore. Putin je s Helsinškog aerodroma do predsjedničke palače doputovao novom limuzinom Cortez, koja je predstavljena u maju, a slovi za ruski pandan The Beastu, službenoj limuzini američkog predsjednika Trumpa. A pred sami kraj vjesnika pogledajte i druge vijesti koje su obilježile dan. Zdravstveni radnici u kantonu Sarajevo održali polusatni štrajk zbog, kako su istakli, velikog nesrazmjera između radnika sa srednjom stručnom spremom i uposlenih doktora. Ministrica zdravstva kantona Sarajevo Zaliha Adema je kazala kako je nemoguće ispuniti zahtjeve radnika i osigurati dodatnih 13 miliona konvertibilnih maraka do kraja godine. Iz SDP-a povodom, kako su istakli, problematičnog zakona o visokom obrazovanju kantona Sarajevo saopćili: zaustavit ćemo SDA-ovo uništavanje univerziteta u Sarajevu i indoktrinaciju studenata. Dušanka Majkić izjavila da deklaracija koju su lideri NATO-a usvojili poslije briselskog samita ide u pravcu da alijansa tretira Bosnu i Hercegovinu kao da je već postala članica NATO-a. Komentarišući pravdu za Davida, Milorad Dodik rekao da je u više navrata govorio o neefikasnom sudu i tužilaštvu. Pravo na okupljanje se ne može osporiti, ali je vidljivo da je grupacija financijski podržana, dodao Dodik. Aleksandra Pandurević pozvala funkcionere SNSD-a da se prestanu baviti zastrašivanjem naroda NATO savezom, britanskim špijunima kao i obojenim revolucijama. Sve izgleda kao da će svakog trenutka početi rat. Na području Bijeljine za dva dana pronađeno 147 migranata. Zorana Mihajlović izjavila da je izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo važna za cijeli region. Donald Tusk apelovao i zatražio od Donalda Trumpa, Vladimira Putina i Kine da, sarađujući sa Evropom, izbjegnu trgovinske ratove te spriječe sukobe i haos. Neće biti drugog referenduma o Brexitu, izjavio portparol Tereze May, ponavljajući stav premijerke da je njen plan za napuštanje Evropske unije jedini put ka ispunjenju ciljeva vlade. To bi bilo sve za večeras. Ni sutra ne propustite pogledati još jedno izdanje Vjesnika 7 u 7. Ugodna vam noć.